Paklene vrućine i temperature do 40 stepeni, iako ljekari preporučuju ostanak u kući, nemaju svi tu privilegiju jer moraju zaraditi platu. Iz Saveza sindikata ponovo upućuju apel da se maksimalno zaštiti zdravlje radnika, pogotovo u privatnom sektoru. Ja bih samo podsjetio prvo da je poslodavac prema zakonu zaštite na rad obavezan da obezbijedi sve uslove da se omogući normalno obavljanje poslova i radnih zadataka koje neće štetno uticati ni na život ni na zdravlje samih radnika. Tačno je da smo mi iz Saveza sindikata Republike Srpske u više navrata apelovali na poslodavce u Republici Srpskoj da za vrijeme ovih velikih vrućina pokušaju organizovati posao tako da se neće uticati štetno na zdravlje, da rade skraćeno radno vrijeme ili da se izvrši preraspodjela radnog vremena, odnosno tamo na onim poslovima gdje se ne može prekinuti proces rada, da se vrše češće smjene. Apel sindikata slabo ko poštuje. Situacija se nije znatno poboljšala i dalje kada prođete ulicom vidite da radnici kose travu, da čiste ulice, da su radnici na građevinskim poslovima, da čak negdje i asfalt popravljaju i svašta nešto, tako da možemo reći da je situacija teška. U Uniji udruženja poslodavaca ponavljaju da oni nemaju mehanizme da utiču na odluku poslodavaca. Rade kontrolni organ, nemojte prebacivati odgovornost na Uniju. Unija daje apel i traži da se poštuje zakon, ništa drugo. Ko ne poštuje zakon, postoje kontrolni organ, nek on rešava te probleme. Mehanizme ima inspekcija rada, ali oni nemaju podatke da li je i ko do sada od poslodavaca sankcionisan po zakonu o radu, kazne su od 1000 do 10.000 maraka.